Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine na promotivnoj konvenciji pod sloganom Idemo naprijed u gradskoj areni u Zenici predstavila je kandidate za načelnike opština i opštinskih savjeta, odnosno Skupštine opština. Sa konvencije je poručeno, nema razlaza u Bosni i Hercegovini kamoli mirnog, jer SDP i građani ove zemlje to neće dozvoliti. Pred više hiljada simpatizera i članova, SDP je predstavio 57 kandidata za načelnike općina. Ova stranka u 72 općine u Federaciji Bosne i Hercegovine te 40 u Republici Srpskoj i Brčko distriktu ima 2270 kandidata za koji će se moći glasati na lokalnim izborima. Jedan od najvažnijih strateških pravaca SDP-a Bosne i Hercegovine je jačanje položaja lokalnih zajednica. To su dokazali postojeći načelnici i vijećnici SDP-a Bosne i Hercegovine. Jer te općine se očigledno razvijaju brže. Gradnja puteva, infrastrukture, nova radna mjesta, bolji status svih radnika, borba protiv korupcije i jačanje institucija države i lokalne zajednice su neki od ciljeva SDP-a. Naredne godine na izgradnji autoceste radit će 5000 ljudi, a indirektno će biti zaposleno još 12 do 15.000 radnika. Borba protiv korupcije i kriminala je nešto što nas neće. Mi na koji način dovesti u pitanje da o tome i kakav kompromis pravimo. Iz Zenice SDP ide naprijed. Poručili su s govornice kandidati u očekivanju dva puta više načelnika i vijećnika i pobjedu nad onima koji su 17 godina bili na vlasti.